Bivši američki ambasador u Beogradu, William Montgomery, ocenio je da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ne bi smeo da propusti šansu da u Vašingtonu postigne dogovor u korist Srbije uz konstataciju da vreme ističe jer su, kako tvrdi, veliki izgledi da sadašnji predsjednik SAD-a Donald Trump ne dobije novi mandat. A njegov naslednik Joe Biden je naklonjen Kosovu i Albancima. Montgomery pred susret zvaničnika Beograda i Prištine zakazan u Beloj kući za 4. septembar ocenjuje da je sada u rešavanju kosovskog pitanja, koje kaže uključuje razmenu teritorija, ključna brzina i dodaje da očekuje da bude primenjen izraelski scenario, kojim je sredinom avgusta napravljen istorijski sporazum između Izraela i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Vučić mora shvatiti da su velike šanse da Trump izgubi predstojeće izbore, a Biden je čvrsto naklonjen Kosovu u postojećim granicama, dakle mora sada da deluje ili da izgubi, možda zauvek, šansu za rešavanje tog pitanja, smatra Montgomery. Bivši ambasador je zato poručio Beogradu, pažljivo pazite na datume. Ono što predsjednik Trump želi, kaže Montgomery, jeste trenutak rukovanja pred kamerama kada srpski i kosovski lideri najavljuju dogovor o budućem putu. To bi uključivalo i razmenu teritorija, a ključna činjenica je ta da bi Trump tada mogao da najavi da će se, s obzirom na to da su dva lidera postigla sporazum, dogovor odmah sprovesti u delo, smatra Montgomery. Bivši ambasador kaže da kada je reč o kosovskom problemu, prvo što treba imati na umu je to da su Evropska unija i SAD, žele da pripišu sebi rezultate za postizanje dogovora i da ne žele da ih dele sa drugom stranom. Prema njegovim rečima, plusevi tog dogovora bili bi što bi on bio ogroman korak ka rešenju problema Kosovo-Srbija, a za Trumpa veliki spoljnopolitički poen neposredno pre novembarskih izbora. Sada će ključna za sve ovo biti brzina, jednom kada je teritorija promenjena, bit će teško vratiti se nazad, ocenio je Montgomery i dodao da treba pogledati Trumpovu najavu izraelskog mirovnog sporazuma. Najavio je kako podsjeća jednostrani ugovor i ovlastio Netanjahua da ga odmah sprovede u delo. Ovo bi bio model i u ovom slučaju. Jedini razlog za Trumpovo pojavljivanje je postizanje dogovora. Nije mu stalo do regiona, smatra Montgomery, ali dodaje da sada Greneli i njegove kolege moraju uzeti u obzir da li zaista mogu izvući dogovor. Ako se Trump pojavi, tu je da pogura veoma, veoma snažno taj dogovor, kaže. Montgomery dodaje i da bi zbog tog sporazuma brojne nevladine organizacije zaključane u 90. godinama izrazito negativno gledale na Trumpa, kao i Angela Merkel i mnogi drugi koji bi akcenat stavili na moguće loše implikacije dogovora na širi region, ali istovremeno i pita koje bi druge etničke grupe sanjale da učine isto.